svojim spasi me, jakošću svojom opravdaj me. Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj k tebi da dođe. Po znamenju svetoga križa raspršile se sile paklene. Svaka mržnja zloća se iskorijenila. Milost Isusa Krista raspetoga i uskrsloga pohodila sve vas, naše kuće i obitelji, sve članove naših obitelji. Gospodin prožeo svojim blagoslovom, ispunio svojim mirom, uklonio Gospodin po znamenju svetoga križa od vas sve zapreke i zamke sakrivenog neprijatelja. Bog nek ustane, razbježali se dušmani njegovi, svi mrzitelji njegovi, pobjegli pred njim, kao što dim iščezava i njih neka nestane, kako se vosak topi pred ognjem, nek nestane grešnika pred licem Božijim. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove, pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. Sveti Mihaele arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla. Neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo. A i ti, vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge pakosne duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću pakao strovali. O Marijo, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani, na času smrti ti nas primi. Začeće tvoje neoskvrnjeno, prečista Bogorodice, veselje navijesti svemu svijetu, jer je od tebe isteklo sunce pravde, Isus Bog naš, koji odriješiši prokletstvo, porazivši Sotonu, smetaši smrt, dade nam život vječni i blagoslov u obilju. Zaziva moć krvi jagančeve na svakoga od vas. Po svojoj presvetoj krvi, Gospodine, očisti naše duše, zaštiti svakoga od nas, naše kuće, članove naših obitelji. Presvetom krvlju jagančevom pečatim nadvratnike i dovratnike svakoga od nas, naših kuća, obitelji. Raspršili se dušmani, pobjegli pustošitelji, duh zatora, smrti, nesreće, uklonio se od naših kućnih pragova. Sišla milost Isusova s križa na svakoga od nas, skršila svako zlo, svako prokletstvo, mržnju i zloću. Moć Isusove krvi nek nas pročisti od početka do kraja.